mi prema budžetu, odnosno od budžeta naplaćamo mnoge poslove koje radimo. Dakle, jedan je najveći deo para ide za gradsku čistoću i za zelenilo i to je negde oko 65-6 miliona. Radimo kao parking servis naplatu parkiranja, sva ta sredstva kao javni prihod od lokalnih taksi za javnih površina, valjda se tako zove, malo je zapetljano, idu do budžeta pa se to nama vraća, tako da nas iz tih sredstava vraća 10,5 miliona, ali prolazi kroz budžet. Imamo održavanje horizontalne i vertikalne signalizacije, to je oko 6,5 miliona i imamo radove na gradskoj rasveti, to je 7 miliona. Dakle, to je u zbiru, ne znam, vi to izračunajte pa... A sad ovo što čistite lokalne puteve? Da, to je dodatak za zimsku službu za nekategorisane puteve, da bude svima jasni, to su putevi prema našim selima. Tu je izdvojeno 3 miliona dinara. Mi smo uzeli podizvođače, danas upravo sad je u 12 bilo otvaranje. Ljudi su se javili na naš tender, tako da ćemo imati 3 podizvođača zajedno sa nama. Imat ćemo 5 mašina, dakle 3 ulta, 2 skipa i 3-4 kamiona, što smatramo da je dovoljna mehanizacija, čak i za ono 2012. godinu, kada je bilo ono vanredno stanje, puno snega, ali ne ponovila se. Svakako imamo spremnu mehanizaciju, imamo oko 85 tona soli, 100 kubika rizle i sada sve zavisi od količine padavina, što su veće padavine, normalno veći su problemi, ali ćemo to raditi ove godine mi.